Dobar dan, ovo su prve vježbe iz predmeta sigurnosti informacijskih sistema. Fokus ovog dijela je na cyber sigurnosti ili cyber security, kako to kažu. Cyber security je praksa u zaštiti sistema, mreža i programa od digitalnih napada izvedenih od strane hakera. Kad kažemo hakeri, s obzirom na klasifikaciju, stavit ćemo fokus na takozvane black hat hakere. To su hakeri koji izvršavaju različite napade sa ciljem pristupanju, mijenjanju ili uništavanju povjerljivih informacija ili sa ciljem dobijanja određenih resursa. Ovaj predmet treba da nas upozna sa mogućim prijetnjama i metodama koje napadač može da iskoristi protiv nas, a mi shodno tome bi trebali onda da budemo svjesni i da znamo kako se zaštititi od takvih napada. U sklopu vježbi koristit ćemo Linux distribuciju Kali. Kali je distribucija bazirana na Debian Linux operativnom sistemu koji sadrži veliki broj alata za penetracijsko testiranje, footprint scanning, spoofing, wireless scanning, password cracking i forenziku itd. Jednostavno, to je distribucija kao osnova uzeta distribucija Debian, a onda se tu dodali ovi različiti alati koji se koriste za različite ove penetracijske testove. Pored Kalija postoji mnoge druge distribucije kao što su Backbox, Parrot Security, Deft Linux, Samurai Web Testing Framework koji je recimo fokusiran na testiranje sigurnosti nekih web rješenja, Pentoo Linux, Kane i tako dalje. Znači, to su različite distribucije Linuxa sa velikim brojem tih alata na koji se najčešće koristi. Naravno, sad u zavisnosti od preferenciji možete koristiti neku drugu verziju Linuxa za ove aktivnosti. Što se tiče Kali, Kali Linux je besplatan operativni sistem. Ima preko 300 različitih alata i taj Kali ćemo koristiti i sve ove vježbe koje budemo radili, radit ćemo u, da kažemo, laboratorijskom okruženju koristeći virtualne mašine ili, da budem precizniji, koristeći Hyper-V Manager. Hyper-V Manager, da biste mogli koristiti, to je virtualizacijsko rješenje ugrađeno u Windows platformu. Upravo iz tih razloga sam se odlučio upravo za Hyper-V. Kako aktivirati Hyper-V na vašem Windows sistemu? Idemo u Control Panel. U Control Panelu imamo, znači, Programs, Programs and Features. Imamo ovdje opciju Turn Windows Features On ili Off. I tu vam se pojavljuje lista ovih različitih feature-a. Ono što trebate pronaći jeste ovaj Hyper-V i aktivirati, odnosno štrihirati Hyper-V Management Tool i Hyper-V platformu. Pored ove dvije stavke, jako bitno je da na vašim računarima u BIOS-u uključite podršku za virtualizaciju. Idemo se upoznati sa Hyper-V-em. Pokrenut ćemo Hyper-V. I vidimo, znači, to je okruženje gdje mi sad možemo kreirati virtualne mašine. Ovdje je jako bitna opcija su Virtual Switch Manager. Ona nam omogućava da kreiramo virtualne switche. Objasnit ćemo malo kasnije značaj svega ovoga. Što se tiče ovih virtualnih switcheva, objasnit ćemo to možda na najbolje da pokažemo to kako se radi i da objasnimo zašto ti virtualni switchevi služe. Trenutno naš računar, koristeći mrežnu karticu, spojen je na mreži na switch, a onda je spojen prema firewallu ili prema routeru koji dalje ove zahtjeve rutira prema internetu. Ono što ćemo mi sad uraditi jeste činiti da naša, da kažemo, fizička kartica, mrežna kartica, glumi virtualni switch na koji je spojen ovaj računar, ovaj jel, i računar, odnosno virtualna mašina koju mi budemo sad kreirali. I onda će, znači, to biti u stanju i da komunicira preko tog virtualnog switcha. Imamo različite tipove virtualnih switcha, može biti internal, znači to je kako želimo da komunikacija bude lokalizowana između virtualne mašine i hosta, znači ove mašine vani,
koja hostira ovu virtual manager i virtualne mašine, može biti external, gdje će omogućiti i virtualnoj mašini da pristupi internetu i možemo koristiti private, znači to je da na nivou ovog računara samo mašine, virtualne mašine međusobno mogu da ostvare komunikaciju. A pogledajte šta će se desiti kad budemo sad onaj idemo, ovdje imamo znači network internet settings, Ethernet, promijenit ćemo znači adapter options, znači to ovo nam je bitno. I sad šta ćemo uraditi, znači kreirat ćemo sad virtualni switch. Evo tih external, internal i private, kreiramo novi virtualni switch koji ćemo nazvati external network. Možete ga nazvati kako god, ali evo čisto da nas asocira da je to virtualni switch koji nas vodi ka vanjskoj mreži. Ovdje je jako bitno da iz padećeg menija izaberete fizički vaš adapter i kažete apply. Kad smo to uradili, pogledajte šta se dešava. Znači ovdje se pojavljuje novi adapter. Koji će nam omogućiti da mi ostvarimo konekciju prema vani. Dobro, znači idemo sad da konfigurišemo sad da kreiramo virtualnu mašinu. Ono što je preduslov za kreiranje virtualne mašine jeste da poznate neke osnovne stvari. Pa idemo da vidimo. Desni klik, znači New Virtual Machine. Damo ime mašini, znači stavit ćemo vmkali. Next. Generaciju 1 virtualne mašine. Nećemo ulaziti u detalje, znači uglavnom vezane za podršku upgrade-a, firmware-a i nekih drugih opcija. Ovdje po defaultu bi trebalo staviti recimo 4 GB RAM-a. I naravno jako bitna opcija uključiti, znači koristiti dinamičku memoriju za ovu virtualnu mašinu. Zašto dinamičko? Zato što jeste ovo 4 GB, ali 4 GB neće biti konstantno korištene, nego samo po potrebi će virtualna mašina uzimati RAM-a koliko joj treba, tako da se korisnici koji imaju manje ovih manje RAM-a, manju količinu RAM-a ne trebaju da budu toliko da se plaše da će ih sad ovo učiniti mašinom neupotrebivom, ali ipak ako imate ne bi trebalo da prelazi suma ovog RAM-a i količine RAM-a koja je već u upotrebi da prelazi maksimalnu količinu RAM-a koju vi koristite. Ako imate manje RAM-a onda da stavite 3 GB, ali realno preporuka je da ne ide se ispod 2 GB RAM-a za virtualnu mašinu. Next. Ovdje biramo, znači za mrežu koristit ćemo external network. Next. Ovdje mogu koristiti virtualni disk ako hoću da ga kreiram na računaru. Ako ja sad hoću sad ovu instalaciju Kali, ako budem uradio u virtual mašinu da prenesem neki drugi računar da mogu koristiti, da bi koristio ovu opciju. Kad prebacim taj virtualni disk na drugu mašinu, mogao bi ga na ovaj način iskoristiti, pa onaj mountat, odnosno povezati sa virtualnom mašinom. A pošto ćemo mi se vrtiti u RAM-u, onda ćemo mi koristiti ovu opciju da ćemo spojiti virtualni disk kasnije ako budemo htjeli. I to je uspješno urađeno. Pojavila se virtualna mašina. Naravno, ono što jeste problem jeste što ako bi ja sad pokrenuo ovu virtualnu mašinu, ne bi se ona startala jer jednostavno nismo rekli gdje nam se nalazi live distribucija Kali operativnog sistema. Pa ajmo to ispraviti, ugasit ćemo mašinu. Dobro. Odbija. Onda ćemo ovako reći turn off. Okay. Idemo sad reći prop settings. Evo kod DVD-a rećemo uzmi image file. Image file se nalazi kod nas u downloadsu. To je gdje smo skinuli ovu 2018 posljednju verziju. I sad smo faktički spremni da bootamo Kali. Kad smo to uradili, kažemo desni klik, connect i kažemo start. Ovo je nešto što se može desiti, znači jednostavno da vam se ne pojavi ovdje menu. Ugasite, pokušate ga ponovo povezati. I ja sam znači sad dobio, izabrat ćemo opciju Live AMD 64 bitni. I naravno naš Kali se boota.
može vam se desiti da i driver da pojavi se zamrljena slika, uglavnom prekinete pa pokušate ponovo da se konektujete sa virtualnom mašinom dok ne dobijete ovakav ovo kao što sad imam. Malo ćemo sačekati. I naš Kali je bootan, vidimo početni ekran. Ono što je također bitno jako jeste da osposobimo mrežu. Mrežu osposobljamo na sljedeći način. Pokrećemo terminal. Prvo gasimo network manager koji pod Kalijem na ovoj novoj verziji ima malo nekih problema, pa je bolje ga sve te postavke ručno konfigurisati, pa ćemo reći service network manager stop, znači da ugasimo mrežni servis, odnosno ovaj network manager servis. Nakon toga idemo znači sa konfiguracijom interfejsa. Komanda if config će nam dati informaciju o našem adapteru. Trenutno smo dobili znači neku IP adresu 10.25.25.5. Potrebno je da konfigurišemo IP adresu. If config. Ethernet 0. 10.10.10.30. 29. Okay. Sad netmaskom 255.255.255.224. Ok, idemo da flashamo, da if config ip root flash dev ethernet 0 ip root add 10.10.0 kroz 27 dev ethernet 0 i rutu, defaultnu rutu 1.2.3.4 kroz 0 via 10.10.10.1 ping da vidimo da li ping prolazi. Prolazi. I još jedna stvar koju moramo koristiti. Ako hoćete koristimo i DNS servise, mi to moramo da konfigurišemo. Konfiguraciju DNS servisa radimo na način da odemo na editujemo resolve conf file. Koristimo v-editor, resolve se nalazi u etc folderu, resolve.conf, ovdje ćemo dodati DNS. V koristimo, znači kad hoćemo da insertujemo, koristimo shift-i, insert, sad možemo pisati, name server, 8888, i možemo staviti name, server recimo 10.0.0.100, to je fitov. Kad smo to uradili, hoćemo da snimimo, escape, shift, č, kažemo write i quit. Ok, i ja hajdemo sad da pingamo s recimo koji je sliši logičko ime, da vidimo da li to radi. Pingat ćemo cisco.com. Vidimo da je znači, uspješno rezolvano cisco.com na IP adresu i dobijamo reply. Ovim smo mi uspješno pripremili mašinu za daljnji rad. U drugom videu koji ćemo postaviti, krenut ćemo sa nekim osnovnim komandama i kasnije ćemo znači, koristiti ovaj Kali za sve daljnje testove. Vi trebate, znači, da kad želite da vježbate za ovaj predmet, da jednostavno uradite ove radnje, pripremite mašinu i onda da možemo raditi različite da kažemo testove koje smo pripremili.
Hvala na pažnji. Gledajte naredni video.